Draga braćo i sestre, danas je Veliki petak, dan kada je raspet Gospod Isus Hristos u Jerusalimu pre 2017 godina. Ovaj dan je, kao što svi znamo, dan stradanja Gospoda našeg Isusa Hrista. I upravo ovaj događaj stradanja je vazda postavljao pitanja i pred hrišćane, ali i pred druge, dakle, ljude koji nisu verovali u Hrista kao Sina Božije, kao Boga, a to je pitanje u stvari kako je moguće da to Bog strada i koji je smisao toga stradanja Hristovoga, budući da je On bio Sin Božji, ali je bio i čovek koji se rodio radi nas i radi našeg spasenja u Vitlemu, kao što znamo, i od Bogorodice Djeve. Stradanje Gospoda našeg Isusa Hrista je u stvari projava Boga i projava Božje sile u slabostima. Ono što kaže apostol Pavle, naša se, dakle, sila projavljuje u slabostima. I to je nešto što prati crkvu kroz sve vekove, budući da je crkva telo Hristovo, taj isti Hristos. I ona manje više strada kroz sve vekove svoga postojanja. Malo je perioda u istoriji koji bi mogli da se okarakterišu kao mirni periodi za crkvu. Većinom je crkva stradala i strada, i to je nešto što u stvari, kao što rekoh na početku, postavlja pred nama jedno pitanje: kakav je smisao toga stradanja? I upravo ono što su nam sveti oci govorili o tome, to je u stvari da Gospod se projavljuje na ovaj način, dakle, želeći da sačuva našu slobodu. Jer sloboda je nešto što karakteriše čoveka i čini ga ikonom Božjom. Ali je to jedini, dakle, jedini element u nama koji nas i deli od svih drugih bića, od životinja. I to je nešto, to je zalog, dakle, u nama koji mi treba da ostvarimo zajednicu sa Gospodom ako želimo da imamo život večni. Gospod želi da svakome od nas da večno biće, ali to nije hteo da učini na silu, jer ako bi to učinio na silu, tada mi ne bi bili ljudi. Čovek je čovek samo kad je slobodan. I upravo Gospod se tako projavljuje, dakle, u slabostima, da ne bi zarobio ljudsku slobodu. Jer da se projavi u sili, kao što je mogao, tada ko bi mogao da odrekne Hrista? Tada bi svi morali da idu za njim. Ali to ne bi bilo iz ljubavi naše prema njemu. To ne bi bilo slobodno, već bi to bilo iz straha. Naterani bismo bili. O ovome nam svedoče najpre evanđelisti, koji govore kada je Hristo činio čuda. Dakle, on je uvek govorio onima nad kojima je činio čuda, ili kad je slepoga, kad je slepcu otvorio oči, kad je raslabljenoga, koji bi oduzet 40 godina, podigao, kada je vaskrsao iz mrtvih Lazara, kada je, dakle, i druga čuda činio, on je uvek govorio: idite i nemojte o ovome govoriti nikome. I pitamo se zašto to evanđelisti, dakle, ponavljaju te reči Hristove, da se ne govori o Hristovim čudima. Zar nije bilo bolje i logičnije u stvari da ti ljudi govore o tome, da bi proneli glas, da bi pokazali da je Hristo zaista Sin Boži, da je On zaista Spasitelj? Međutim, smisao ovoga je upravo to, dakle, Gospod ne želi ni na koji način da uzurpira i da oduzme našu slobodu. On želi, kao što On nas ljubi, slobodno, bez ikakvoga, da tako kažem, interesa, tako želi i mi da se odnosimo prema njemu. Ali to je ono što želi svaki čovjek, budući da je ikona Božja. On kad voli nekoga, svaki čovjek, on voli da ga i taj drugi želi da i taj drugi ga voli slobodno. Inače, ako ga voli zbog nečega, i zbog nekog interesa, ili ako je to iz straha, ili da je on nateran zbog toga što je ovaj drugi jači od njega, tada on u stvari zna da to nije ljubav i taj odnos mu se ne sviđa. To nikome od ljudi se ne sviđa, taj odnos na silu. Želeo bi čovek da ga neko voli onako, slobodno. E, upravo to je ona božanska iskra u nama, koja se upravo kroz ovo stradanje Gospodnje pokazuje, gde On u stvari štiti našu slobodu. I On se pokazuje tako među nama da mi uvek možemo da odbijemo, da uvek možemo da odreknemo
kao što su odrekli mnogi, dakle, koji su mu se rugali kad je on na veliki petak stradao, pa kažu, ako si sin Boži, siđi iz krsta i uradi čudesa, spasi sebe, pa ćemo tad poverovati. Ali to nije vera, to nije ono što želi Gospod od nas. Da je on to želeo, da na silu sve nas utera u raj, on bi to mogao. Ali tada mi ne bi bili ljudi. To mi često zaboravljamo. I mi tražimo u stvari neka čuda. I u crkvi to često hrišćani traže čuda da bi verovali. Međutim, čuda nisu ta koja treba da budu posrednik naše vere. Treba da budemo slobodni, dakle, i da iz slobode želimo Gospoda. To je na jedan, tako kažem, prost način, tako objašnjeno, to stradanje Hristovo, koje je uvek, kao što rekao, kod samih početaka, zadavalo neke probleme hrišćanima, budući da su oni verovali da je Gospod naš Isus Hristos Sin Boži, uvek se postavljalo pitanje kako to da Bog strada. Pa eto, dakle, Bog naš je takav, on je dakle slobodan, on iz ljubavi to čini, a ono što se čini iz ljubavi, to nije nametnuto, već je upravo takvo da on nama u stvari ne želi ništa da nametne. Naravno, stradanje Gospodnje i uopšte vezano za ovaj veliki praznik, odnosno veliki petak, je nosi sa sobom još jednu tu poruku, a to je u stvari da je Hristos postao čovek kao i mi. Jer mi smo upravo ljudi i po tome, dakle, što umiremo. Smrt je nešto što je sastavni deo našega života sad i ovde u istoriji. I kad govorimo o tome da je Hristos postao potpuni čovek, to znači treba je da potvrdi to čovečanstvo i stradanjem. Da Hristos nije stradao, da on nije mogao da umre, tad ne bi bio on isti koji mi. A tada mi ne bi imali spasenje, jer spasenje naše se sastoji u sjedinjenju našem sa Bogom, onakvi kakvi smo. I zato je Hristos uzeo našu prirodu, smrtnu, stradalnu, dakle onakvu kako je mi nosimo svi, i sve u svemu je isti sa nama, osim greha. On greha nije učinio, ali je uzeo, dakle, kao što rekao, našu prirodu. I eto, to potvrđuje i njegovo stradanje, dakle, da je on potpuni čovek.